Nije se krilo iznenađenje kada je raketa sistema S-440N6 navođena sa ruske AVAX platforme A-50 pogodila svoj cilj, ali sa druge strane slanje podataka raketi tokom leta za korekciju mid kursu sa neke druge platforme i nije neka novost. Većina testova američkog SM-3 i GMD-a se upravo tako pokušava izvesti uz manje ili više uspeha. U bilo kom slučaju to radi i funkcioniše. Međutim, ako se malo zagrebe ispod površine, tu se potencijalno radi o jednom potpuno novom načinu upotrebe AVAX platforme od strane Rusa. AVAX platforma je tradicionalno korišćena za pomoć avijaciji. Nikada do sad se takav sistem nije koristio za slanje podataka sistemima tipa zemlja-vazduh, odnosno PVO sistemima dugog dometa. To je već potpuno nova priča koja se u ruskoj varijanti vrlo verovatno neće završiti samo na sprezi A50S400 sistema. 40N6 raketa je dobro poznata, dometa do 380 km, poluaktivno vođena ili aktivno samo navođena, sa velikom bojevom glavom i radijusom uništenja cilja. U verziji sa aktivnim samonavođenjem raketa od sistema dobija korekcije sve dok ne dođe u zonu cilja, kada aktivira sopstveni radar i počinje da se samonavodi na cilj. Do zanimljivog dela dolazimo kada se pogleda za koje brzine ciljeva može da se koristi 40N6, a to su ciljevi sa mahovim brojevima od 11 do 14. To je već teritorija hipersoničnih ciljeva. Gađati hipersonični cilj sa tačkom presretanja između 350. i 400. km zahteva preciznost koju 40N6 ima, jer je jedna od njenih karakteristika u verziji sa aktivnom glavom gađanje niskoletećih ciljeva na maksimalnom dometu ispod radarskog horizonta. Drugim rečima, kombinacija S-400 sa korekcijama ka raketi sa A-50 platforme omogućava gađanje hipersoničnih ciljeva na maloj visini. Situacija postaje još zanimljivija ako znamo da već postoji sistem čija će namena biti gađanje hipersonike i ciljeva u niskoj orbiti, a to je S-500. Trenutni rekord sistema S-500 iznosi 485 km, mada je bilo glasina da je na izvesnim testovima raketa dostigla gotovo 550 km kada je pogodila cilj. Sve ovo postaje još zanimljivije ako se zna da hipersonične projektile zbog svojih karakteristika, let u plazmi itd. radar može imati problema oko otkrivanja, ali se malo zna da to nije slučaj sa svim radarima, da i plazma ima svoje svojstva samo na određenim frekvencijama, a tu je uvek pitanje i otkrivanja na što većem dometu. U ruskom arsenalu već postoji jedan radar čije su prave performanse i dalje obavijene velom tajna, to je radar iz serije Voronjež. Njegova podvarijanta u VHF opsegu sa oznakom Voronjež VP. VP stoji za visoki potencijal. Radar ima duplo veći broj TR modula od standardnog VHF radara sa oznakom Voronjež M. Pretpostavlja se da je zona detekcije veća od zone standardnog Voronjež M radara. Kada se svi ovi faktori stave u jednačinu, dobijamo nešto krajnje zanimljivo. Dobijamo skoro pa mobilni A-235 sistem. Voronjež VP obezbeđuje ranu detekciju hipersoničnih ciljeva, dok A-50 platforma daje korekcije raketama koje bi potencijalno bile ispaljene na hipersonične ciljeve. I ne samo hipersonične ciljeve, već bi i nosači raketa bili maksimalno ugroženi već na 400 km rastojanja. Karakteristike najnovijeg A-50U su nepoznate, sem da ima novi radar AESA tipa sa elektronskim skeniranjem po elevaciji i mehaničkim po azimutu. Avion je načičkan antenama, skoro da nema površine na sebi, a da se na njoj ne nalazi neka antena. Malo je poznato da je u toj seriji A-50 platformi postoji jedan avion pod oznakom Izdelije 1076, kako kažu avion specijalne namene,
ali se ne radi o mobilnom komandnom centru i ne treba ga mešati sa 1176 koji je Elint platforma. Da je Rusija nešto testirala ovim gađanjima jeste, da je uspela, uspela je, da su rezultati tek početak jesu. A šta će se izroditi iz toga vidjet ćemo, ali je svakako simptomatično i to da se čak tri Voronje žadara pripremaju za izgradnju i to pod oznakom SM koji bi radili u L-bandu.